الله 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Braćo moja draga, ovo je naša četvrta sedmica u kojoj nam nema šeha Safeta, pa smo uzimali tejemum. Sljedeće sedmice, ako Bog da, abdest ide regularno. Prošli put smo govorili kako i na koji način postići ljubav uzvišnog Allaha dželešanu i kako biti voljen u društvu. I to je, braćo moja draga, neki pravac koji mi pozivamo da čovjek neprestano pokušava da ojača svoju vezu sa gospodarom, a isto tako da pazi na svoj odnos u društvu. I večeras idemo istim takvim pravcom. Družimo se sa jednim hadisom Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, i to samo sa pola tog hadisa. Hadisu koji ga zabilježio imam Tirmizija od Ebu Hurire stoji da su Allahov poslanika ashabi upitali šta je to zbog čega će najviše ljudi ući u džennet. Znate kako su ashabi bili jednostavni. Nisu tragali za nečim tamo šta je to što će jedan ili dvojica ljudi ući u džennet. Ne, šta je to što najviše ljudi, daj da i mi budemo tu s masom. Najlakše je to zaraditi. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, et takva wa husnu el huluk. Bogobojaznost i lijepo ponašanje prema ljudima. Pa pogledajte, opet ova naša vjera balansira. Nije najveći razlog ulaska u džennet samo naš ibadet prema Allahu. Ne. Odnos prema Allahu, ali isto tako odnos prema ljudima. Pa u nastavku hadisa pitaju Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, a šta je to zbog čega će najviše ljudi ući u vatru? Kaže Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, el femu wal farju. Najviše ljudi će ući u vatru zbog usta, misleći na jezik, i zbog spolnog organa. Mi ćemo se večeras, braćo moja draga, dušti samo sa ovim malo optimističnim dijelom hadisa, to je dva dijela zbog kojih će najviše ljudi uvesti i ući u džennet, bogobojaznost i lijepo ponašanje. Oba ova svojstva govorit ćemo kroz dvije prizme. Prvo ćemo govoriti o plodovima bogobojaznosti i plodovima lijepog ponašanja i na kraju kako postići bogobojaznost, kako postići lijepo ponašanje. Mislim, ako te dvije stvari naučimo, u ove dvije stvari da smo naučili mnogo toga. Kada je u pitanju, braćo moja draga, bogobojaznost, islamski učenjaci su se trudili da postave definicije bogobojaznosti, ali nešto što je najjednostavnije za pojasniti šta je to bogobojaznost. Bogobojaznost je da čovjek svojim postupcima, pokornošću, čineći ono što je naređeno, ostavljajući ono što je zabranjeno, da to na taj način sebe udalji od Allahove kazne. Da to bude zastor, znači njegova pokornost i ostavljanje grijeha, da to bude zastor između njega i Allahove kazne. Gledajte kako su ashabi bili slikoviti i kako su jednostavno odgovarali. Kaže jedne prilike, Omer radijallahu ta'ala pita Ubej ibn Ka'ba, kako bi ti definisao šta je to bogobojaznost? Kaže Allahu poslaniče, jesi li ikada išao putem po kojem ima trnja? Kaže, jesam. Kako neću ići, pogotovo u to vrijeme, ljudi ode bosi, trnja svugdje. Pa kaže, šta si radio? Pa kaže, uzeo bi onu svoju odjeću, malo bi je zagrnuo da bolje vidim i gledao bi, kaže, gdje ću da stanem. Kaže Ubej ibn Ka'b, e to je takva. Znači, braću moja draga, ovi interneti oko nas, Facebooki, frendice i frendovi, kladionice, filmovi i serije i mnogo drugo, to je trnje po putu. A mi treba da pazimo da svaki svoj korak koji napravimo, da znamo gdje ćemo stati. A nerijetko se nama dešava da igramo čarabake po trnju.
zavježimo oči, stanimo u trnje i onda zovi Safeta, Safet, evo me u trnju, vadi me. Ne, znači odriši se oči, zagrni se odjeća i gledaš gdje ćeš stat. Pa pogledajte te mudrosti kako je Ubej ibn Ka'b definisao bogobojaznost, da čovjek znači svaki svoj životni korak zna gdje će stati i kako će stati. Braću moja draga, to je srž vjeri, bogobojaznost. Islamski učenjaci pišu posebna djela u kojima govori samo o bogobojaznosti. A mi ćemo evo samo da bi se malo kod nas pobudila želja da i mi budemo u tom safu bogobojazni i da mi uđemo u toj najvećoj skupini dženetlija, pogledajte samo šta sve se obećaje od nagrada onima koji budu bogobojazni. Jedna od tih nagrada je dovoljna da čovjek dadne sve od sebe da bude bogobojazan. Allah Dželšanu na više mjesta u Kur'anu kaže inna Allahe yuhibbul muttaqin. Allah voli one koji se Allaha boji. Ja Rab. Da nema druge slasti i ploda od bogobojaznosti, osim da je to put koji vodi Allahu Dželšanu, to je dovoljno. Inna Allahe yuhibbul muttaqin. Pa onog momenta kada zasučeš tu svoju odjeću u svakodnevnom životu, pa paziš na harame, paziš na obaveze, čuvaš svoj pogled, čuvaš svoj jezik, to je put koji vodi ka uzvišenom Allahu Dželešanu. Isto tako, to je put da ti Allah Dželešanu bude na pomoć, kaže Allah Dželešanu, inna Allahe ma'alladhine taqav walladhine hum muhsinun. Doista je Allah sa onima koji ga se boji i sa onima koji čine dobročinstvo. Pa hoćeš da uzvišeni Allah bude na tvojoj strani neprestano, onda je ovo jedan od najboljih načina. Isto tako, vidite kako su ova vremena naša teška, turbulentna, svi imamo neki briga, svi imamo neki strahova, svi imamo. Jedan od najboljih načina da čovjek se riješi tih briga jeste da popravi odnos prema Allahu Dželešanu putem bogobojaznosti. Kaže uzvišeni Allah, فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَهُمْ يَحْزَنُونَ. Oni koji se budu Allaha bojali, oni se neće bojati i oni neće ni za čim tugovati. Pa znači, ako želiš da se spasiš i u budućnosti i na ahiretu i tugovanja i strahovanja, onda je bogobojaznost jedan od najboljih načina. Isto tako, veoma bitno, vi vidite danas kako su teška vremena. Veoma teška. S kojeg aspekta teška? Teška su ona svakako, ali teška su da se čovjek snađi. Koliko imate sekte, koliko imate ideologija i svi kažu samo mi, samo mi, samo mi. Teško je se snaći danas. Jedan od načina svakako kako da se čovjek snađi jeste šerijatska naobrazba. Ali evo, ne mogu svi stići tu šerijatsku naobrazbu. Jedan od načina jeste popraviti svoj odnos prema Allahu Dželešanu. Iskrenog i bogobojaznog insana Allah Dželešanu neće ostaviti u dalaletu. Iskrenog i bogobojaznog. Neće Allah Dželešanu ostaviti u dalaletu. Kaže Allah Dželešanu, ja i ljudina amenu, in tettequllaha yaj'al lakum furqana. Ovi koji vjerujete, pazite, ovo je uvjetno u arapskom jeziku, in, ako se vi budete bojali Allaha, Allah će vam podariti furqan. Furqan, da vidiš gdje je istina, gdje je neistina. Vidiš, ovi pozivaju nečemu, pogledaš neki video, poslušaš nešto, kažeš, ovo nije dobro, ovo ne može biti dobro. Zašto? Imam ja unutra neke senzore, javljaju mi da to nije dobro. Ti senzori se zovu takvaluk, bogobojaznost. Kada ne bi bogobojaznost u današnjem vremenu, u ovim vremenima smutnije i izazova i fitnije i podjela, kada ne bi bogobojaznost imala drugu korist osim ove, tako mi je Allah dovoljno. Kada vidite, a Allah samo zna šta mi sve i ne vidimo, i kada čujete, a Allah samo zna šta još toga ima što mi nismo čuli,
kakvi sve stvari ima na dunjaluku i valja u svemu tome da insan ušica tu neku sredinu. Pa je najbolji način da se insan boji Allaha Đelešanu. Isto tako, mi znamo da su insanu, kao insanu, dva najveća unutarnja neprijatelja, njegova duša i šeitan. Unutarnji neprijatelji insanu su najveći šeitan koji ga poziva na zlo i duša. Inne nefsele emaratum bisu, kao što je došlo u suri Jusuf, Allah Đelešanu kaže, doista duša poziva zlu. Šeitan i duša su dva najveća neprijatelja insanu. Jedan od najboljih načina kako se zaštititi od šeitanskih zamki i poziva jeste bogobojaznost. Kaže Allah Đelešanu, inne ledine tekav, idha mesehum taifu mine šeitani tevekeru, fe idha hum mubsirun. Doista oni koji se boje Allaha, njih kada šeitan i dotakne, kada im nešto došapne, kada ih pozove negdje, oni možda u datom momentu i krenu, ali šta kaže? Tezekaru, prisjeti se, vrate se, povuku ručnu. Fa idha hum mubsirun, kad oni odjednom jasna im postaje situacija. Pa znači, braćo moja draga, riješiti se najvećeg neprijatelja, šeitana i njegovih došaptavanja čovjek može bogobojaznošću. Isto tako, pazite, ja sam primoran da ovo skratim, ja sam mnogo toga pripremio i ubijeđen sam ovaj hadis da bi se obradio kvalitetno ovi četiri stvari, dvije koje vode u džennet, dvije koje vode u džehennem. Treba jedan seminar od četiri predavanja, za svaku ovu stvar po jedno predavanje. Pa ćemo mi večeras svašta nešto spomenuti. Vidite danas kako je teško naći zapošljenje, kako je teško biti zadovoljan sa onim što ti Allah dadi od nafake. Jedan od najboljih načina da čovjek dobije halal opskrbu jeste bogobojaznost. Ovo ne znači, kao što gore, nerijetko ja vidim da oni ljudi, najviše po zapadu njima, kad samo rekneš ne treba raditi, treba biti bogobojazan, u njih se ježi kosa na glavi. A uvijek neispravno shvatanje. Braću, nikad niko nije rekao ne treba raditi. Treba raditi, treba zarađivati, ali nemoj samo da bude na uštrbi slama. Pa hoćeš halal na faku, prvenstveno se boj Allah, kaže Allah Đelešanu, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجَ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Onaj ko se Allaha boji, Allah će mu podariti izlaz iz teške situacije i obskrbit će ga otkrit, odakle se i ne nada. Ja rab. Kažu islamski učenjaci, najslađa nafaka je ona otkri se ne nadaš. Ti kad imaš penziju, imaš platu, imaš i ti čekaš od prvog do prvog, ide poštar, ti to si već rasporedio, gotovo je to. Ali kada ti dođe neko i kaže, evo ti 100 eura, a nisi ti to planirao, one su slađi od meda. Pa Allah Đelešanu ovdje kaže, jer zukuhu min hajthu la jahtesib. Ama da si mu rekao, pazi, šta misliš ti kad mujo doni 100 maraka? Svi će im doniti, to si muji. Sutra mujo kuca, kaže, poslala ti neka tamo pranene iz Njemački. Ja rab. Pa su najslađe pare i rizki na faka od se ne nadaš. Pa Allah Đelešanu kaže, omen je tehila, onaj ko se boji Allaha, on će mu dati izlaz iz teške situacije i obskrbit će ga odakle se i ne nada. Isto tako, braću moja draga, završnica, uvijek je pripadala bogobojaznima. Iako ovo treba, kao i ono kad smo govorili u prvom predavanju ovdje, kada sam ja mijenjao šeha Safeta, kad smo govorili o porazu i pobjedi. Pa ispravno razumijevanje pobjede nije ako dadneš jedan go na početku utakmice. Ispravno razumijevanje pobjede koje je završio na kraju 90 minuta, koje je pobjedio. Tako i muslimani u datom momentu mogu doživjeti poraz ovdje ili ondje, ali će muslimani na kraju pobjediti. Isto tako i u ovom momentu, braćo moja draga, krajnja završnica pripada sigurno bogobojaznim. Allah Đelešanu kaže, قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها لمن يورثها من يشاء يورثها من من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Pa Musa kad je rekao, kaže svome narodu,
Tražite pomoć od Allaha. Vidite šta se dešava. Faraon, iskušenja, ubija djecu vašu. Kaže, tražite pomoć od Allaha i strpite se. Allahova je zemlja i on je daje kome hoće i daje vlast kome hoće, kao što je došlo u suri Ali Imran. Allah daje kome hoće vlast, kaže وَلْعَاقِبَتُ لِلْمُتَّقِينَ, ali završnica je bogobojazna. Isto tako, braću moja draga, bogobojazne osobe su one osobe, tako i Kur'an opisuje na više mjesta, koje kada mu neko da savjet, on to prihvati. Makar taj savjet nekada i ne bio ukazan na najljepši način. Bogobojazna osoba, ako pogriješi, i ti ga možda obrukaš pred narodom, neispravno je što si ga obrukao pred narodom, ali će on opet kući doći jer njega interesuje istina. Ću opet kazati, dobro da ja vidim šta je onaj brat meni ti reći. On je mene obrukao pred narodom, ali šta mi je rekao? Rekao mi je to i to, on je zaista u pravu. Pa bogobojazna osoba, istinska bogobojaznost, se ogleda u tome da insan prihvati savjet bez obzira kako mu je taj savjet dat. Isto tako, bogobojaznošću se postiže nešto najveće. Da Allah, da insan postane štićenik uzvišenog Allaha. Da postane Allahov evlija. Vidite sad, kad bi nekom je od nas načelnik opštine, neću reći do predsjednika države ili neko ko je neki, hajde da kažem, predsjednik neke vele sile. Ne, načelnik opštine kaže, slušaj, paša, šta god zatreba, sam mene nazove, evo ti moj broj, ovo je moj broj, malo ga ljudi ima. Napisao ga na 20 papirića, ako ovaj izgubim, da ovaj ne izgubim. Memorisao ga u mobitelu, u ženinom, u dječijem, napisao bi ga na zidu negdje i tako. Zašto? To mi je bitan broj da ga mogu nazvati. Allah Dželešanu kaže, Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Doista Allahove evlije, oni se neće bojati ni za čim i neće tugovati ni za čim, a to su oni koji su vjerovali i Allaha se bojali. Pa znači, braću moja draga, put ka tome da insan bude od Allahovi odabranih robova je bogobojaznost. Ima mnogo toga, vjerujte da moram puno toga preskočiti, bojim se da nećemo stići do onih najbitnijih stvari. Dobro, to su bile samo neke koristi bogobojaznosti, a mi smo rekli da je jedna od najvećih, da će zbog bogobojaznosti najviše ljudi ući u džennet. O tome nas je govijestio Allahov poslanik. Dobro, braćo moja, praktično, kako postići tu bogobojaznost? Ovo nam je bitno. Prva stvar, čvrsto srce vezati za Allaha dovom, doviti Allahu da će učini bogobojaznu. Vjerujte da dova, zapamte večeras ovu izreku. Inače ovdje nisam ga sjedio na stolcu, ne znam zašto, ali dobije neka, ne smijem plaho da reknem krupan izraz, da neko ne bi pomislio šta loše, ali ko neka otkrovljenja. Pa znači, braću moja draga, dova vam dosta otkriva u životu ko si i šta si. Nemoguće da čovjek svaku noć viće, gospodar, čini me bogobojazni, čini me bogobojazni, a sutra on cijeli dan radi harame. Ne. Ili čovjek čitav život dovi za nešto, dovi, a on uvijek ide u kontrapravcu. Pa ono što doviš je u jednu ruku ogledalo tebe, a ti znaš šta doviš. Ja sjećam nekad davno, neću tu da preskačimo bolje. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pazi, Božji poslanik je najbogobojazniji insan na planeti. On moli Allaha Đelešanu da mu podari takvaluk, ja Rab. Božji poslanik nađe datulu i podigne je ka ustima da je pojede. Kaže, kad bi znao da nije sadaka, ja bi je pojeo. Pogledajte, te bogobojaznosti, datula jedna. Kod svog unuka Hasana i Huseina vidi datulu u ustima, počeo je jesti.
izađe. Keh, ostavi to, nama sadaka ne ide, uzme iz usta mu, izvadi datulu i baci. Taj Boži poslanik kaže, Allahumme inni es'eluke l'huda, wat tuqa, wal afafe, wal gina. Četiri stvari koji sadržavaju dunjaluk. Gospodaru, podari mi uputu. Najvrijednije što možeš iskati od gospodara jeste uputa. Ako te Allah uputi da umreš od gladi i od žeđi i u zatvoru i u miru i u penziji i bogat i siromašan, ako si na uputi. Pa je počeo Boži poslanik od najbitnije stvari. Gospodaru, daj mi uputu. Zato se spominje u kuranskim ajetima Men jehdi Allahu fahuwa al-muhtad. Koga Allah uputi, taj je na uputi. A koga Allah ostavi u dalaletu, ti vidiš nekad imaš prijatelja, komšiju, jarana, pa se ti trudiš, pa sa njim lijepo, pa poklon, pa osmijeh, pa hedija, pa... Ama zid, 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 zid. Imaš insana, šta misliš da idem u džamiju? Kad? Sutra? Eto me. Šta? Srce mu se otvorilo. Pa najbitnija stvar u životu huda, uputa, uputa, ja rab, ja rab, ja rab, uputi me, učvrsti me, učvrsti me. Druga stvar, Allahumma inni es'eluke l'huda, bo tuqa, daj mi bogobojaznost. Učini me da budem od tvojih robova bogobojazni, koji će se Allaha bojati, kao što je došlo u onom hadisu, ittaqillaha haythuma kunt, boj se Allah ma gdje bio, to je bogobojaznost. Da se bojiš Allaha i kad te ljudi vide, i kad te ljudi ne vide. I kad imaš tamo nik, gdje si nadio sebi ime Halid ibn Velid, Allahova sablja, i kad nadiješ sebi pravo svoje ime. To je istinska bogobojaznost. Allahumma inni es'eluke l'huda, wat tuqa, wal afafa. Čednost. Daj mi da budem čedan. Daj mi da budem moralan. Daj mi da se ne izgubim u vrtlogu ovih Facebooka i frendova i frendica i diskoteka i tako dalje. Wal afafe, wal gina. Gina, bogatstvo, bukvalno prevedeno, ali može se prevoditi i zadovoljstvo. Imate ljudi, ima milijone, ali kad upitaš kako je, nemaš kraj s krajom kaj sastavi. Nezadovoljstvo. Imaš ljudi i živi od nepenzije 200 maraka, kako je hađija? Alhamdulillah, fala Allahu. Zadovoljstvo. Pa moli Allah da ti podari zadovoljstvo onome što imaš. To je znači prvi način kako postići bogobojaznost, vezivati svoje srce od Allaha, tražiti bogobojaznost. Isto tako, spoznaja Allaha kroz njegova imena i svojstva, pogotovo onaj moment Allahovog nadzora. Inna Allahe bima ta'melune basir. Allah sve što radite vidi. Allah sve što govori čuje. Innehu alimun bidhati sudur. On zna što je u vašim grudima. Alimul gajbi wa šehade. Koliko puta mi čujemo tamo se uči u mevludima. Alimul gajbi wa šehade. To ljudima treba komentarisati šta znači alimul gajbi wa šehade. Allah zna šta se čini javno i šta se čini tajno. Pa kada insan to shvati, to jača kod njega bogobojaznost. Kao što kod insana jača. Zamisli da sjedi tvoj babo, kod tebi tvoja majka. Da li bi se, ne daj Bože, usudio neki kanal koji je nemoralan uključiti pred njima? Pa kako ću mama tu? To je ekstra. Kao što se stidimo majke ili stidimo se svog nekog šeha i daje, da se stidimo prije toga uzvišenog Allaha i njegovih meleka i naših organa, jer sve će to svjedočiti protiv nas na sudnjem danu. Isto tako, iščitavanje siri životopisa Božijeg poslanika, pogotovo momenata koji su vezani za ovaj dio života, bogobojaznost. Iščitavanje siri biografiji njegovih ashaba, ok, to je bio poslanik, pa dobro, kaj ne možemo biti ko poslanik. Gdje da vidimo kako je bio Omer, kako je bio Ebu Bekr i tako dalje. Isto tako, braćo moja draga, bogobojaznost ne može doći preko noći. Mora se updateovati, mora se izgrađivati, mora se insan truditi. Ja i ladina amenu takullahe, wal tanfur nefsun ma qaddemet li gadi.
O vjernici, bojte se Allaha i gledajte šta ste za sutra pripremili. Pa taj samo obračun, on nam je, braćo moja draga, podstrek na bogobojaznost. Zato ših Sa'di u poznatom tefsiru, ono koji ših Harbin ovdje čita, u ovom ajetu kaže, ovo je ajet, jedan od najvećih ajeta u Kur'anu koji poziva na samoobračun. A samoobračun, braćo moja draga, gradi kod nas bogobojaznost. Isto tako, čitati ajete, hadise o bogobojaznosti. Vi danas u arapskom svijetu imate stotine i hiljade knjiga Kur'an o tome, Kur'an o tome, Kur'an o tome. Šta fali da neko od nas dođe i kaže idem sve hadise i ajete koji govori o bogobojaznosti pripremiti u jednu brošuricu, ne mora se štampati i objavit ću i na internetu. Idem jednu pročitati hatmu i gdje god se nešto govori o bogobojaznosti, da li su to svojstva bogobojazni, da li su to nagrade, da li načini kako se postiže bogobojaznost, sve to izradim, sve to sortiram i evo knjižici. Ih, ali ko će komentarisat šta su daje kazale i ko će komentarisat stanje u Turskoj i tako dalje. Pa znači da se zabavimo hajrom, da čitamo ajete, hadise koji govori o bogobojaznosti, isto tako jačati kod sebe svojstvo stida. Svojstvo stida i bogobojaznost su uzročno-posljedična veza. Insan stidan, stidi se Allaha prvenstveno. Odmah znači boji se Allaha. Pa čitati knjige koje podstiču na stid i tako dalje. Postiti. Kutiba alejkum usijamu kema kutiba alel ladine min qablikum. Ha? Zašto? La'allakum tattaqun. Propisan vam je post, kao što je propisan i onima prije vas. Zašto? Da biste povećali svoju bogobojaznost, da biste bili bogobojazni. Dobro. To je, braću moja draga, nešto kratko rezimirano u ovom prvom dijelu hadisa. Zašto? Znači, zbog čega će najviše ljudi ući u džennet? Zbog bogobojaznosti. Druga stvar je zbog lijepog ponašanja. Nažalost, nerijetko se pripisuje ljudima koji praktikuju vjeru da je njihovo ponašanje loše. Braćo moja draga, da vidimo večeras samo jedan mali dio nagrada koji govori o dobrom ponašanju. Tako mi je Allah svevišnji. Jedan hadis koji večeras čujemo je dovoljan da se insan popravi maksimalno. A vidjet ćete kakve sve nagrade čovjek može imati za lijepo ponašanje. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: "Ekmelul mu'minine imanen ahsanuhum khuluqa." Najpotpunije imana su oni sa najljepšim ahlakom. Ja Rab. Hoćeš da budeš od najpotpunijih imana, a blagoslovi onome koji je potpunog imana. Ovo je put. Lijepo ponašanje. Kad bi nas neko ovakvu masi upitao, ko je najvećeg imana? Hajde tako vam Allaha prije ovog hadisa što smo čuli, da li bi neko rekao onaj ko se najljepši ponaša? Pa to kad bi rekao neko, kad mi imali neke deređe, rekli na stoto mjesto. Ko je najpotpunijeg imana? Pa onaj ko klanja, pa onaj ko ovu, onaj ko onu. Ha? A pogledajte što kaže Boži poslanik. Ekmelul mu'minine imanen. Najpotpunijeg imana su oni mu'mini koji imaju najljepši ponašanje. Isto tako, braću moja draga, ko hoće da bude voljen kod poslanika, ja Rab, i da mu bude blizu na sudnjem danu, da ne bude tamo sa igračima, s pjevačima, sa koncertima i tako da, da bude kod poslanika, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: "Inna min ahabbikum ilayya." Doista su meni najdraži i najbliži sjedenjem na sudnjem danu oni koji imaju najljepši ponašanje. Riječ lijepo ponašanje je širok pojam, braćo moja draga. Lijepo ponašanje prema svojoj djeci, prema supruzi, prema komšijama, prema braći muslimanima, prema vjernicima, prema nevjernicima, prema bogatima, prema siromašnima, prema učenima, prema neučenima i tako dalje. Lijepo ponašanje je širok pojam. Isto tako, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, opet, sad kad bi ja nas upitao, šta su neka najteža djela za sudnji dan, da ih što više činimo, pa da to bude najteže na vagi. Jer nama je u interesu da vaga sudnjeg dana, da prevagnu dobra djela.
Pa nas treba interesa šta je težno, šta je lako. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ma min shay'in esqalu fil mizani al mu'mini yawm al qiyamati min khuluqin hasan. Nema ništa teži. Nema ništa teži. Znači nije da je rekao to je jedna od težih. Ne. Nema ništa teži na vagi mu'mina na sudnjem danu od lijepog ponašanja. Ja Rab, kaže, samo drži dersove u lijepom ponašanju. Baš, pa to je čast Allaha. Da hoćemo da ljudi uđu u džennet. Ja, nikog ni protekfirili nisu. Nikoga nisu izbacili iz dženneta, ni u džennem. Oni kaj samo pričaju o ahlaku. Tako mi Allah, kako te insan može definisati? Meni kad bi neko rekao, hajde, ti sebe definiš, ja ne bi znao. Ali drugi te tako film, kaj, on sam pričao o ahlaku. Bravo, paša, nis, ja 15 dana bi razmišljao kako da se definišim, ne bi se znao bolje definisati. Samo pričamo o ahlaku. Molim Allah da me na to mi usmrti. Isto tako, kaže Allahu poslanik, inače znate da je pravilo, samo citiramo vjerodostojne hadise. Innal mu'mine le yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'imil qa'im. Ya Rab. Ya Rab. Doista čovjek sa svojim lijepim ponašanjem dostiže stepen čovjeka koji cijeli dan posti i cijelu noć klanja. Ya Rab. Ya Selam. Što bi rekli Arab, Ya Selam. Ya Selam da čovjek svojim lijepim ponašanjem prema komšiji, prema djetetu, prema životinji, prema svima, lijepo, nasmijano, vedro, blago, dostiži stepi. Zamislite čovjeka cijeli dan posti i cijelu noć klanja. Gdje je taj kod Allaha? Može li biti bolji? Nema u njega ni Facebooka, ni utakmica, ni korida, ništa nema. On samo klanja i posti. Čovjek lijepim ponašanjem njega stigne. Na istom stepenu. Isto tako, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kada savjetuje, savjetuje, kaže wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, i s ljudima se ponašaj na lijep način. Pa kada je savjetovao svoje ashabe, savjetuje ih tim savjetom. Isto tako Allah dželešanu kada hvali Božji poslanika u Kur'anu, po čemu ga hvali? Wa innaka la'ala khuluqin azim, doista si ti na visokom stepenu morala. Nije mu rekao doista ti klanjaš, doista ti postiš, doista ti ideš u borbu. Ništa to nije rekao. Već ga je pohvalio da je lijepog ahlaka. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Waraskum ova riječica innama. Kao što je došlo nam ajetu innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin u suri Tauba, zekijat se, kaže, samo daj za ovih osam kategorija. Pa Allahu poslanik, ova riječica u arapskom, innema je litahsis. Kaže Allahu poslanik, ja sam samo poslan da upotpunim lijepe osobine kod vas. Svu vjeru je Božji poslanik sveo u lijepo ponašanje. Ja Rab. Ja Rab. Isto tako, braću moja draga, lijepo ponašanje vidjeli smo iz životopisa Božjih poslanika kada smo govorili nedavno o poslaniku alejhi salatu vesselam. Najviše se na to lijepi ljudi. Vidjeli ste onog Thumamu ibn Uthala, zarobljenik. Božji poslanik zarobio ga i svezo ga tri dana u džamiji da gleda Božjih poslanika, da gleda ashabe, da gleda kako se voli, da kako klanjaju, kako plaću. Nakon tri dana, pustite ga, kaže, završeno. Mi smo njemu sad instalirali naš sistem. Tri dana ga samo pusti, reinstalirali prvi dan i druga dva dana instalacija. Pustili ga, on otišao do prvog bunara gdje je bilo vode, okupo se i došao. Kaže Allahu poslanče, tvoje lice mi je bilo najmrže lice. Te nisam vidio, ne znam ko si i šta si. Tako i danas muslimane, Evropa i Amerika blati, jer ne znaju ko su. A kada počnu čitati siru, životopis Božjih poslanika, prime islam. Pa kaže Allahu poslaniče, tvoje lice mi je bilo najmrže lice, sad si mi ti najdraži čovjek na planeti. Tvoja vjera mi je bila najmrža vjera na planeti, tvoja vjera mi je sad najdraža vjera. Tvoja Medina mi je bila najmrži grad na planeti, sad mi je najdraži grad. Zbog čega, braćo? Nije usjedio i vazio, držao drsove, ništa. Ponaša, ahlak.
Isto tako. Ja, eto, ponekad odem gore u Evropu, pa kada vidite kako naši Bošnjaci, tako i dole ovi ostali Arapi, Pakistanci, Indijci, Muslimani, kako u ružnom svjetlu prikazuju Evropi i Americi islam. Velika je to odgovornost. Da ti svojim ponašanjem budeš razlog, neko kaže, jel to je islam? Halo, bježi. Dođeš u Dansku, u Švedsku, kad uđeš u supermarket, ako je sve razbacano, ako ima luka tamo gdje je šminka i ako ima šminke od tamo gdje se meso kupuje, to je, znači, musliman drži 100%. A odeš kod Danca i odeš kod Šveđana, sve, znači, sve artikli ku apoteci. I od taj danas kad uđe tu i kad vidi ono razbacano voće i povrće i ovako i hoće da primi islam, ima teoriju. Pa je ovaj ahlak, braću moja draga, mač sa dvije oštrice. I nemojte sebi nikad dozvoliti, nemojte sebi nikad dopustiti da neko, ne daj Bože, islam zamrzi zbog tebe. Zbog tvojih postupaka. Neko može mrziti islam, to nas ne interesuje. Ali nemoj da ti budeš razlog. Tvoja namrgođenost, tvoje nečinjenje dobrih djela i tako dalje. Isto tako, braćo moja draga, spominali smo prošli put, ali evo za one koji nisu bili. Znate onaj hadis kad Boži poslanik kaže, garantujem kuću u dnu dženneta, u sredini dženneta i u vrh dženneta. Ja rab, kad bi se reklo, ko ima lijepo ponašanje, dobit će kuću u dnu dženneta. To vrijedi da se potrudimo. Ne. Boži poslanik kaže i garantujem kuću u najvećim vrhovima dženneta koji ima lijepo ponaša. Ja sam. Ja rab. Isto tako, braću moja draga, i to je kraj ovog dijela. Rekli smo da je Boži poslanik potvrdio da se zbog lijepog ponašanja će najviše ljudi ući u džennet. Ostaje nam sad jedna veoma bitna tema. Imamo oko 30 načina kako, braću moja draga, popraviti svoje ponašanje. Imamo nekih negativnih navika, osobina, kako to popraviti. Jer nije rješenje ništa da mi ispričamo bogobojaznost, bogobojan, takvaluk i hajmo kući. Šta ćemo? To kao da čovjeku kažeš, nauči onaj teoretski dio vožnje auta, nauči na prošlo testove, kažeš, hajde sad sjedi i možeš, nahađi. Ne može. Pa uvijek moramo se učiti, saslušati, a nakon toga praktično. Prva stvar, kako popraviti svoj ahlak? Opet počinjemo s vrha, dova. Kad insan primijeti da mu je loš ahlak, on će i dovi da ga Allah uputi na to da mu se popravi ahlak. Vidjeli ste Allahu poslanika ili se radu se. To je, braću moja draga, najveća svjetiljka u historiji čovječanstva. Njegov ahlak, njegov moral, njegovo ponašanje. A poslušajte šta on dovi. Kaže, Allahumme hdini li ahsenil ahlak. O gospodaru moj, ti me uputi na najlepši ahlak. La jehdi li ahseniha illa ant. Ne može me na taj najlepši ahlak uputi niko do ti. Ha, je li tu jedna strana? Ne. Ima ova druga, sad koju smo malo prije govorili, gore o zapadu. Wasrif anni se jeha. I od mene odalji onaj loši ahlak. A ne može ga, kaže, od mene odaljiti niko sim ti. Ja, rakav insan, ovu dovu dovio iz dubine srca. Gospodaru moj, podari mi lijep ahlak. Nešto sam namrgođen, kisel, zavidan, imam ružni izraza, ne mogu ostaviti duhan, ne mogu ostaviti frendice, ne mogu ovo. Ja, rab, ja znam da to nije dobro. Pomozi mi, ja, rab. Ti me uputi na najljepši ahlak, to ne može niko do ti. Ti od mene udalji loš ahlak, to ne može niko do ti. A zato vidjeti ljude koji su iskreni, imaju petlu i iskreni. Čovjek 30 godina duhani, ostavi. Imate ljudi, 15 godina pokušaju ostaviti. Ne može. Ne kažem da je lahko, ali druga tačka odmah nam dolazi. Trud. Braću moja draga, insan
veoma lako stiče navike, ali i veoma teško ostavlja. Pa insan kad stekne naviku, vidjeli ste, mislim, nako čisto primjer radi. Ja imam jedan autić gdje mu se otvaraju stakla ovako ovdje naprijed. Oni koji imaju Fiat Punto znaju. Ja svaki put kad hoću otvoriti prozor, prvo ovdje pogledam, potegnem, pa kad vidim da nije ovdje, onda otvorim ga ovdje. Naviku u svih drugih auta se ovdje otvara i prozor. I svaki put kad hoću otvoriti prozor, prvo krenim ovom rukom i onda kad vidim nema, onda ga ovdje otvorim. Zašto? Navik. Tako kad insan navikne da ima nešto između dva prsta i da mu se dimi ovdje. On, kad mu se ne dimi, njemu čisto previši. On voli da se ono mora napijeti da kroz njim gleda šta li je ovo. U njega uvijek maglovito. Maglenke uvijek upaljene ima. Njemu kad je čisto, kaže to, ja već čisto, ja sad vidim previše čovječe. Kad mi je malo zamagljeno, manje vidim, manje i harama možda imam. Pako kad mi je čisto, dobro vidim. Valja sad tu naviku, ha, valja i riješiti. Znate, ljudi, kad konekcije nema, on se trza koni kad igle se dalje. Daj me sam da se malo nakačim, da vidim da ja malo prokomentarišim stanja politička, ekonomska, vjerska i ostala. Sam se malo nakači, on sam 6-7 komentara udari i... Gotovo. Sad sam gotov, vratio sam se u život. E valja sad njega od konekcije odbiti. Pa znači treba šta? Truda. وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Oni koji se budu borili radi nas i koji se budu trudili radi nas, mi ćemo im putevima koji nama vode uputiti. Kad insan treba da zna, hoćeš ostaviti lošu naviku, treba se truditi. Isto tako, treba samo obračuna. O tome smo već govorili. Isto tako, da čovjek gleda u posljedice. Posljedice dobrog ahlaka i posljedice lošeg ahlaka. Pa kad pogledaj u džematu, u komšiluku, u rodbini, imamo jednog insana koji je nasmijan, vedar, uvijek, znači, svakom je na pomoći i tako dalje. Imamo drugog insana namrgođen, ljut, ovakav, otresit, zavidan. Pa pogledajte posljedice. Ne treba, ja sam govorio neku noć, vjerujte, ne treba insanu veće iskušenje nego da živiš na planeti i ljudi od tebe bježi. Imaš jedan jedini život na planeti i ljudi bježi od tebe. I oni koji s tobom sjede, sjede zbog interesa ili moraju sjediti. Ti baneš negdje tamo u slastičarnu, šta će, hajde, sjedi s nama. Ja, kamo sreće da smo mogli nekako otići prije nešto dođeš. Znači, ne treba insanu veći musibet nego da ljudi bježi od tebe. A ne bježi od tebe ni zbog čega, osim zbog lošeg ahlaka. Eto ga, sad će on nas početi postrojavati. Pa da čovjek gleda o rezultatima negativnim i pozitivnim. Isto tako, ne treba gubiti nadu. Ovo je veoma bitna stvar. Neće, braćo moja draga, osjetiti slast uspjeha onaj ko ne okusi slast poraza. Ovo zapamte velikim slovima. Nemoguće je, to su Allahovi sunneti na zemlji, doći do vrha uspjeha i nisi nikako pao. Padneš, podigneš glavu i opet. Opet upo, ustani i dalje. Opet upo, opet ustani. Imaš lošu naviku. Pa počneš, pa se vratiš, pa počneš, pa vratiš, pa počneš. Pa se... Dok te Allah Dželšanu ne učusti da je ostaviš potpuno. Pa znači nikad ne gubit nadu. Insana koji ima oslonac na Allaha, čvrstu namjeru, on će uz Allahu pomoć ostaviti, kakvi imamo primjera, braći koji su godinama bili možda u nekim lošim navikama, ali postepeno, vjerom, druženjem sa moralnim osobama, ostavi loše navike. Isto tako, braću moja draga, ovo su neke stvari koje će nam potpomoći da se doizgrađujemo. Pa primjera radi da čovjek zaboravlja dobročinstvo koje uradi ljudima. To je plemenita osobina koju ljudi voli kod insana.
i samim tim on izgrađuje sebe. Uradiš ljudima nešto dobro, završeno. Nemoj nikada dođeš nakon godinu, dvije, mjesec, a sjećaš se kad sam ja tebi ono uradio. Šta god da ti čovjek uradi, uradio ti nešto i loše. Ti to nisi uradio zbog njega, ti si to uradio radi Allaha. Pa na putnu izgradnji ahlaka čovjek treba da pazi, ako ljudima nešto uradi, da ne očekuje od njih da mu uzvrate. Ja sjećam davno našeg jednog šeha, šeha Jahije, kad nam je to govorio. Ja to nikad nisam ni uspio uraditi, ali džaba je. Kad ljudima uradiš dobro, nemoj očekivati od njih da ti uzvrati. Džaba, insan po prirodi, uradio sam ti dobro, pa ono, hajde eto nekako, i ti nekad meni da nešto valjadneš. Ne, nemoj kaži. Ljudi će te razočarati. Uradi i zaboravi. Ako kaži šta uradi, elhamdulillahi rabbil alamin. Isto tako, da čovjek želijeći taj ahlak i da popravi određene stvari, uloženi trud, da očekuje nagradu kod Allaha. Ja sam sinoć držao od predavanja sestrama dole i kažem ja njima primjer. Zamislite sad da neko da nama kaže ko će otići pješice po ovoj Studeni na Vogošću za 10 maraka. 10 maraka, paša, ne bi ti ošao ovdje dole do Venere i mogu sebi ćevape, zato kuk to pit ne bi otišao. Ali šta mislite da vam kaže ko ode pješice na Vogošću dobit će 100.000 maraka? Vi bi Pezića ovdje ostavili, Pezić bi pričao onima na interneta, a bojim se da bi oni koji slučaju ozdol iz Ilijaša i oni bi krenuli i oni bi ostavili internet. Pričaj ti Peziću, najnovoj rodici nekoj, ode smo mi po 100.000. Isto tako, ja očekujem za to nagradu. Ja hoću da budem blizu poslanika, ja hoću u džennet, hoću da budem onoj najvećoj povorci koja ulazi u džennet. Pa kad sebi postaviš velik cilj, kad postaviš veliku nagradu, misliš sada kreneš na Vogošću, pa tamo za ti 100.000, pa malo zima, pa propustile cipele. Ma paša, snašao bi se ti, stavio bi ti noge u kanistere neke, vezao bi ti krpe po rukama, samo stić. E to nam treba. Samo da stignem do tog cilja. Ja hoću fin ahlak, ja hoću džennet, ja hoću da budem na sudnjem danu pored poslanika. Ja hoću da budem na stepenu postača, klanjača. Tada snalazi se. Ne mogu bez duhana. Snalazi se, paša. Snijeg usta, u oči, radi nešto, ne znam šta ćeš raditi, ali snalazi se. Pa znači, braćo moja draga, da čovjek očekuje nagradu od Allaha. Isto tako, da se međusobno potpomažimo. Da se savjetujemo i da prihvatamo savjet. Dvije veoma bitne stvari. Kada vidiš insana koji ima neke loše navike, na lijep način, ne pred narodom i ne grubo. Kod nas imaš ljudi, jedva čeka da neko pogriješi, da ga odmah, halo, dolazi vamo, na kontrolu. Ne grubo i ne pred narodom. Na samo i vlago. Dragi brat, Allah te nagradio. Vidio sam kod tebe tu osobinu, Allah ne bi znao, to ni, ne doliči tebi. Ti si veći od toga. Ako mogneš da to ostaviš. Isto tako, s druge strane, da ljudima damo do znanja da prihvatamo kritiku. Znači, savjetovanje i prihvatanje kritike. Ne jednom ti čovjek dadne savjeti, ti od sutra ga odmah ga brišeš iz mobitela, blok, brisanje, sve živo. E, mene ćeš ti govoriti, neš ga više, noća si mi rekao, neš ga više nikad. Ne, sutra te čovjek vidi, odmah dok tebe naiđe nešto kucka poruku, ne poznajmo se. Da otvorimo ljudima prsa. Ah, i Allah te nagradio. Lijep savjet je uvijek dobro došao. Lijep savjet je uvijek dobro došao, ali rekli smo pod kojim uvjetima. Isto tako, da čovjek kad popravlja svoj ahlak, u društvu da gradi rejting. Pa sve što ti se da da radiš da budeš ozbiljan, da budeš precizan, da jednostavno gradiš rejting u društvu. A kad kažu, mujo, to, mujo, on je precizan, on ako njemu povjeriš, završeno je sve. Haso, završeno. Kad si mu rekao, pri 6 mjeseci, neće još za 6 mjeseci završiti. Pa znači da čovjek bude ozbiljan prema obavezama koje dobiva u društvu. Na taj način podiže svoj rejting, gradi svoj ahlak. Isto tako, da bude spreman prihvat grešku.
od ljepote i ahlaka je čovjek pogriješio, ukaže mu se nešto, kaže da, pogriješio sam. Tu je lijep ahlak. Po koje? Pezu, Safet, bilo ko pogriješio da prihvati grešku. Da se potrudi da se ta greška više ne ponavlja. Isto tako, u tom svom ahlaku se maksimalno truditi da čovjek bude blag. Govorili smo o tome prošli put. Allah poslanik kaže inna Allahe rafiqun yuhibbur rifqa. Allah je milostiv i blag, voli blagost u svemu. Isto tako skromnost. Ljudi vole one osobe koje su skromne, koje nisu napuhane, koje nisu umišljene, koje nisu, znači, ovako da ozgor gledaju. Isto tako, izbjegavati, braćo moja draga, mnoštvo kritike i mnoštvo govora o drugim ljudima. O tome smo ovdje govorili jednom kad smo govorili min husni islamil mar i tarkuhu ma la ya'nihi, od ljepoti čovjek vjeri ostaviti onoga što ti se ne tiče. Ljudi ne vole osobe koje njihov čitav je život, ha, isčuo za onom, isčuo za onom, zna šta je onom bilo, zna. I njegov čitav je život o drugim osobama. Pa pokušavajte, kad gradiš svoj ahlak, kad gradiš svoj rejting, što manje, ako može ikako da ne bude, da ne spominješ druge ljude. I da ne budete kritičar. Imate ljudi, garantujete kako je ova lijepa sa džamija. Ali imate bolesni ljudi, dovedi ga, on će treći više, ondje je gore ona rupica. Zašto ono gore nije za malteresan problem? Paš ovo sve ne vidim, kaže, samo ono gore rupicu vidim, ona je problem. I kad nju gore zakrećiš, on će reći ima još jedna. Pa da čovjek bude i pozitivac. Da širi pozitivnu energiju. Da kod ljudi primijeti njihove pozitivne osobine. Isto tako da sebi od pozitivnih osoba uzme ogledalo. I u svakom društvu imate lijepi moralni momaka. Blag, miran, iskren, čestit, bogobojazan, povjerljiv i tako. Tako se, ja želim da budem ovakav. Praktično, kako on može uvijek biti u prvom safu? Kako on može prvi se uvijek nasmijat meni? Kako on prvi selam nazove? Kako on uvijek mene nazove kad sam ja bolestan? Kako on meni uvijek... Eto, znači da čovjek vidi neki lijepi osoba i da kaže želim i ja da dostignem nešto što su oni dostigli. Jer i oni su od krvi od mesa. Oni imaju potrebe kao i ja. Želim i ja da dostignem neki nivo kao i oni. U osnovi je došlo u hadisu. Mu'min je ogledalo mu'minu. Isto tako, druženje sa čestitim i moralnim osobama. Insan nije svjestan. Primjera radi ove sad izreke. Allah te nagradio, džezak Allah hajr. Jel neko zna da je to prije rata ikad iko govorio? Nije, braćo moja draga, niko. Ali kako su naša braća Arapi kad su dolazili ovdje u Bosnu, pa naša braća Bosanci od njih čuli i onda je to počeo neko nešto kao Allah te nagradio, zakla, hej, amin, va ijake. Hoću da vam kažem šta znači kad se družiš s dobrim ljudima, čovjek pokupi dobre osobine. Družiš se s lošim ljudima, pokupit ćeš loše osobine. Nemoguće osim tako. Ar rađulu ala dini halili. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Pa znači da se čovjek druži sa moralnim lijepim osobama. Koji razgovaraju o hajru, podstiču se na hajr, podstiču se na znanje, podstiču se na bogobojaznost i tako dalje. Pa će čovjek jednostavno vremenom, nećeš osjetiti, ali ti poslije kad napraviš komparaciju svog vremena sad, svog stanja i prije godinu dana, ja više nemam loši izraza, ja nemam ovo, ja nemam ovo, ja nemam ovo. Zašto? Jer se družiš sa lijepim društvom. Pa znači, družiti se sa lijepim društvom svakako pozitivno djeluje na čovjeka. Isto tako, braću moja draga, od lijepog ponašanja jeste da se čovjek pokuša truditi i izgraditi da bude umjeren i kada je blagostanje i kada su teškoće. Šta ovo znači? Imate ljudi, ako je sve potaman kod kući, ako ima para, žena zdrava, djeca zdrava, okej, on je blag, vesel, miran, selam aleikum, alhamdulillah, jerhamukella, subhanallah i tako. Dođu neki musibeti, namrgođen, kisel, samo što ne eksplodira. Znači, treba još da se odgaja i treba da se, znači,
popravlja i u tom segmentu. Isto tako, insan koji hoće da dostigne neki, nazovimo ga, vrhunac dobrog ponašanja, treba da zna da svi ljudi nisu isti. Vidite Božijeg poslanika koliko je bio pronicljiv. Ali velim, iako neki to spominju koliko je tačno, Allah najbolje zna, ali nije daleko da je to tačno, kažu da je znao samo 5-6 kuranskih sura, ali Ali ibn Velid nikad u životu nije izgubio bitku. Bilal je bio muezin, Musab ibn Umair je bio daija, Alija bio kadija. Isto tako, braću moja draga, imate ljudi, on želi da prema ljudima bude prema svim ljudima isto. Aj dođe, sa nekim se šali, zeza se i ovaj, zna se šalit. Dođe kod drugog čovjeka, počne se zezat, čovjeka pogleda ispod očiju, haloba, nisam ja taj. Pa insan treba da zna ocijeniti. Nisu svi ljudi isti, pa se ne možemo prema svim ljudima isto ponašati. Ne može sa svim ljudima šala, a ne može sa svim ljudima ozbilja. Imate ljudi da mu dođeš nakon malo ozbilja i reće, haloba, šta si se smrgudio, daj nešto reci smiješno. A ima obrnuto. Pa insan koji hoće da dostigne neki vrhunac ahlaka, treba da te stvari pokuša i da dokući. Isto tako, jednostavno, struke. Imate ljudi, on, neću da više vrijeđam našu braću automehaničare, ali neka druga struka. Čovjek radi oko mobitela. U njega ti je sav život novi mobitel, futrole, baterije, punjači, to je to. Ti njemu sada dođeš pričati o nekim drugim stvarima, daj, ne znam ti ja to. Pa insan, znači, treba da se uklapa u te stvari. Normalno, ovo sve u granici šerijata. Isto tako, od ahlaka je paziti prilikom kontakta sa ljudima kada je u pitanju dijalog. Ljudi su veoma osjetljivi, završimo mi prije inšala. Ljudi su osjetljivi u tom pogledu. Ljudi voli nekoga ko će pričati, ali ko će im dati priliku da ih sasluša. Mate, ljudi, on kad uđe u sjelo, gotovo je, veli, sad ima šansu 2 sata sjediti i slušati. Ovaj ne gasi nikad. I samo ono, ti, on priča, ti gledaš kroz njega, sam niče, kad će otići, Allah odra. Jes dosadio, Allah odra. Ovaj se ne gasi, ja rab, jes dosada. I tako. I on kada kažeš, elhamdulillah, jerhamukella, sve zikrove prođi što je otišao. Pa znači, čovjek govori, sluša. Ok, deah, i ti reci, šta kažeš, i tako dalje. Ne prekidaš ljude. Imaš ljudi, ti sam doješ, on priča pol sata, kažeš ti, deda, ja ne, kaže, jes, znam šta si ti reći, čekaj ti odgovorim. Kad čitam misli, kad znam te ko bukvar, pašaba, misli, ne trebaš ni reći, znam te. I opet ti, on priča pol sata i ti sam, kaže, znam, znači ti opet. I onda ti, drugi put ga vidiš, on u slastičaru, ti ispod stola i slastičarni djelaš. Neš da više paša meni bazit, imam ja drugog posla. Znači da insan pazi kad su u pitanju kontakti s ljudima. Danas je vrijeme, ljudi, vjerujte. Onaj ko zna slušat može pridobiti mnoge ljude. Danas kad upoznaš nekog čovjeka bilo gdje, pokušaj tu, odiš negdje, ne daj Bože, u bolnicu, čekaš nešto i pored tebe neko sjedi i samo reci šta ima hađija, kako se živi. Ništa više. 20 minuta će čovjek pričat, neće ti dati vremena da dihneš. Ljudi hoće da nekom kažu svoje probleme. Pa znači, veoma je bitan, znači, edep dijaloga. O tome učenjaci pišu djela, edep dijaloga. Isto tako, braću moja draga, duša, ahlak, postupci se čine od gaje najviše, pokornošću. Kad efleha men zekaha, uspio je onaj ko odgoji, očisti svoju dušu. Pa kroz ibadete, kroz namaz, kroz sadaku i mnoge druge stvari, kroz post. I gdje ste rekli smo malo prije post. Put ka takvaluku, put ka edebu. Boži poslanik kaže, kada neko od vas posti pa ga neko uvrijedi, ja postim. Volio biti njemu reći, ali imam ja nešto drugo, ja postim danas. Pa znači, kroz ibadete, kroz dobra djela, da čovjek odgaja svoju dušu. Isto tako,
što više raditi na svojstvu stida. Rekli smo i tamo u bogobojaznosti i ovdje, braćo moja draga, stid je jedan od najljepših, znači najljepših svojstava u islamu. I na kraju, završna stvar, što više iščitavati siru, najviše, znači što više siru, životopis Božijeg poslanika. Pa vidite njegov odnos sa muslimanima, sa nemuslimanima, sa djecom, sa starcima, sa bijedom, sa rodbinom, sa neprijateljima, u ratu, u miru, u ibadetu. Pa da čovjek iz te njegove, znači, biografije crpi postupke. Nakon toga biografije ashaba. Biografija Ebu Bekra, Omera, Osmana, Alije, supruga Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam i na kraju isto životopisi biografije učenjaka ummeta, pobožnjaka ummeta, da čovjek znači iščitava te knjige i da pokuša i neprestano, ajde da kažemo, da dosegne onde dokle su oni dosegnuli. Tu je, braćo moja draga, nešto kratko i rezimirano o ove dvije stvari. Rekli smo, počeli smo naše predavanje sa hadisom Božijeg poslanika, da su pitali ashabi Božijeg poslanika šta će najviše ljudi uvesti u džennet, pa je rekao Allah poslanik, bogobojaznost i lijepo ponašanje. Pa smo govorili o vrijednosti bogobojaznosti i načinima kako je postići, pa smo govorili o vrijednosti lijepog ponašanja i kako ga postići. Allah se nagradio svakim dobrom. Molim Allah dželešanuhu da nas učini od njegovih bogobojaznih robova. Molim ga subhanahu wa ta'ala da popravi naš ahlak. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu. I na kraju, subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Allahu, Allahu, Allahu.